Direktorka regionalne privredne komore Kruševac Maja Marković istakavši ulogu privredne komore Srbije u godini koja je poput prethodne obeležena pandemijom virusa COVID-19 najavila je tradicionalni božićni doručak koji će biti održan 8. januara i podvukla da je privreda Rasinskog upravnog okruga završila prethodnu godinu sa pozitivnim rezultatom. A spoljno-trgovinska razmena za prvih deset meseci ove godine je za 34,8% veća u odnosu na isti period prethodne godine i iznosi 574,6 miliona evra. Bilo je dosta značajnih projekata u ovoj godini, a najznačajnije je izgradnja Moravskog koridora koja pruža i mogućnost za izgradnju novih industrijskih zonu u opštinama Varvarin i Čičevac i Trstenik i grad Kru... A, također u ovoj godini je bilo i dosta investicija od strane naših kompanija, kako domaćih, tako i inostranih, a samo neke od njih su i a, Trial Korporacija, a, Henkel, Cooper, a, naše domaće namenska petoletka, armature i mnoge druge. I ove godine tokom božičnog doručka uručit će se priznanja zaslužnim preduzećima i pojedincima u više kategorija. 8. januara, kada organizujemo tradicionalni božićni privredni doručak, dodelit će se nagrade najuspešnijim privrednicima, šest nagrada regionalne privredne komore Kruševac i ove godine smo odlučili da u 2022. godini na božićnom doručku dodelimo i tri nagrade privredne komore Srbije za naše privrednike. Božićni doručak Regionalna privredna komora Kruševac organizuje od 2014. godine